ovim halama se stvara raj vašeg doma. Više od 14 godina gradimo povjerenje i stvaramo za vas jedinstvene prostore, kombinujući vaše želje sa našim znanjem i kreativnošću. Usmjereni smo na dizajniranje i opremanje interijera, od idejnih rješenja, vizualizacije pa do krajnje izrade, isporuke i montaže. Veliki broj projekata je iza nas. Veliki broj zadovoljnih kupaca. Posjetite nas na adresi Melentija Perovića, Lučin do BB i uvjerite se u kvalitet usluge koju nudimo. Vaš Dineko. Namještaj po mjeri. Uvaženi gledaoci, dobro vam jutro. Lijep i srdačan pozdrav vam šaljemo i ovog četvrtka, 12. dana avgusta, iz studija Herceg televizije. Gledate jutarnji program. Zaista se nadam da ste i ovog jutra zajedno sa nama i da ćete prve informacije iz zemlje i svijeta upravo saznati od ekipe jutarnjeg programa. Kao što rekoh, četvrtak je pred nama, još jedan novi radni dan, 12. avgustovsko jutro. Mi ćemo se potruditi da svim potrebnim i korisnim informacijama, naravno i zanimljivim informacijama, uljepšamo ovaj početak jutra. Na vama je svakako da i u nastavku ostanete uz nas. Prema prvim mjerenjima u našem gradu izmjereno je 26 stepeni, što znači da već visoke temperature i u ovim prvim jutarnjim časovima, a i danas je za područje Trebinja i Mostara izdato narandžasto upozorenje koje zapravo poručuje zbog visokih dnevnih temperatura da moramo voditi računa da negdje svoje aktivnosti umanjimo u ovom prvom, odnosno u tom najtoplijem dijelu dana, a da ovaj prvi dio dana negdje dok je još koliko toliko svježije iskoristimo da obavimo svoje obaveze. To nam kažu neke prve informacije o temperaturi, a mi u nastavku jutra ćemo saznati kako nas vrijeme očekuje danas do kraja dana i kako nas vrijeme očekuje sutra. Gledamo vremensku prognozu. Danas tokom dana i jutra pretežno sunčano i veoma toplo uz malu dnevnu oblačnost, lokalno i vruće. Vjetar slab do umjeren sjeverozapadni, minimalna jutarnja temperatura vazduha do 23 stepena, a najviša dnevna temperatura vazduha do 36 stepeni. Biometeorološka prognoza će biti nepovoljna, posebno na jugu zemlje gdje se očekuju temperature oko 40 podioka. Nedostatak svježine, vrućina i sparno vrijeme uzrokovat će jačanje tegoba kod hroničnih bolesnika. Izražajnije tokom poslije podneva, stoga bi planirane aktivnosti trebali provoditi tokom jutra. Potom maksimalno redukovati boravak na otvorenom u najtoplijem dijelu dana, što posebno vrijedi za rizične grupe stanovništva, poput hroničnih bolesnika, starijih i djece. Vrijednosti UV indeksa će također biti veoma visoke, stoga je neophodno posvetiti pažnju zaštiti od sunca. Sutra tokom jutra i dana sunčano veoma toplo uz malu dnevnu oblačnost i vruće. Minimalna temperatura vazduha do 24 stepena, a najviša dnevna temperatura vazduha do 37 stepeni. Temperatura tla će ponovo biti u porastu zbog sve manje vode u tlu i u narednom periodu nastavit će se suša, posebno na jugu zemlje, pa će mnoge biljke ponovo trpjeti od temperaturnog stresa. Stoga treba preduzeti mjere ublažavanja, odnosno navodnjavati.
Saznali smo kako nas vrijeme očekuje danas do kraja dana, kako nas vrijeme očekuje i sutra. Još jednom preporuka za sve vas koji ste možda i u nekoj prilici da morate da se krećete u najtoplijem dijelu dana, da vodite računa o svojim aktivnostima, da negdje aktivnosti obavljate u ovom jutarnjim časovima zapravo ili u poslijepodnevnim časovima kako biste izbjegli najtopliji dio dana. 8:37 je trenutno. Mi vam još jednom želimo dobro jutro. Gledate jutarnji program Herceg televizije. I ovog četvrtka, zapravo i ovog jutra od kolega iz Automoto servisa Republike Srpske dobili smo potrebne informacije koje vam i ovog jutra prenosimo, kako je stanje na putevima i imali gužvi i čekanja na graničnim prelazima. Saobraćaj se na većini puteva u Republici Srpskoj odvija nesmetano. Na putevima na kojima se izvode sanacioni radovi obavezno je poštovanje privremene saobraćajne signalizacije koja reguliše saobraćaj. Vozačima savjetujemo maksimalno opreznu vožnju, prilagođenu stanju i uslovima na putu, te da zbog visokih dnevnih temperatura po mogućnosti izbjegavaju putovanja u najtoplijem dijelu dana. Zbog brojnih odrona i opasnosti od klizišta na magistralnom putu Brod na Drini, granični prijelaz Hum, Šćepan Polje, putnička vozila saobraćaju otežano, dok je za teretna vozila saobraćaj obustavljen. Na magistralnom putu Banja Luka Prijedor zbog neophodnih radova danas u vremenu od 9 do 18 časova u mjestu Dragočaj saobraćaj će se odvijati usporeno jednom saobraćajnom trakom. Radovi se izvode i na dionicama Dobropolje Miljevina, Kotor Varoš Obodnik, Rudanka Doboj, raskrsnica magistralnih puteva u Vlasenici, kao i radovi u tunelima Čemerno, na dionici Brud na Drini Vrba, Čeljigovići na dionici Lapišnica Ljubogošta, Stambolčić na dionici Pale Podgrab i u tunelu Kalovita Brda na dionici Ljubogošta Pale. U Federaciji Bosne i Hercegovine na autoputu A1 zbog radova na mostu na dionici Sarajevo-Sjever Podlugovi saobraćaj se odvija dvosmjerno suprotnom trakom zone radova. U toku su radovi u tunelu Crnaja na dionici Konjic-Jablanica, zbog čega se u vremenu od 20 do 5 časova saobraćaj odvija jednom trakom na izmjeničnim propuštanjem vozila. Usporeno zbog radova saobraćaj se odvija na putnim pravcima Srebreni-Korašje i Stolac-Hutovo. Na graničnim prijelazima u Bosni i Hercegovini zadržavanja nisu duža od 30 minuta. Toliko za ovo javljanje iz Informativnog centra Automoto saveza Republike Srpske. Srdačan pozdrav. 8:39, saznali smo kako nas vrijeme očekuje danas i sutra, saznali smo kako je stanje na putevima, a u nastavku jutra vam i donosimo potrebne, odnosno servisne informacije. Servisne informacije će vam reći naša Dragana Mihić. Dragana Mihić nakon kratkog odmora vas pozdravlja sa gradskog trga. Dragana će vam reći potrebne i korisne informacije za dobar početak jutra. Dobro jutro, Dragana, tebi. Dobro jutro, Milice, tebi i svim našim gledaocima i srdačan pozdrav iz centra Trebinja. Iako su nam meteorolozi najavili paklene temperature za ovaj kao i za nekoliko narednih dana, moram da kažem ovdje u centru Trebinja jutros prijatno, prvenstveno zbog vjetra koji duva. Međutim, ovaj vjetar svakako nepovoljno utiče na požarišta u okolini grada. Znamo da se juče upravo zbog vjetra rasplamsao i požar uz magistralni put Trebinje-Bileća. Upravo dok smo čekali ovu uključenje, prošao je, odnosno nadletio je helikopter koji je otišao i da gasi vatru. Svakako vatrogasce očekuje još jedan dug dan. Što se tiče ostalih servisnih informacija za područje našeg grada, snabdjevanje vodom ovog jutra je uredno. Što se tiče snabdjevanja električnom energijom zbog planiranih radova, Konjsko i Carevo Polje bit će bez električne energije u periodu između 8 i 9 časova. I hitna pomoć imala je pune ruke posla. Naime, u ovoj službi imali su 40 intervencija i još 9 su imali na terenu.
Najljepše vijesti ovog jutra stižu nam iz Trebinjskog porodilišta gdje su rođene dvije djevojčice i svi putevi na području naše regije ovog jutra su prohodni. I pored toga što su ovako visoke temperature i što je ljeto, epidemiološka situacija na području našeg grada se pogoršava. Jučer smo imali čak 11 novo oboljelih. Nadležni su apelovali na sve građane da se poštuju postojeće epidemiološke mjere. Za sada uvođenja novih neće biti, ali svakako najbolji način za suzbijanje širenja virusa korona jeste vakcinacija, jer na taj način štitimo sebe, ali štitimo zdravlje svih ljudi koji su u našoj okolini. Najbolji način da ojačamo imunitet i tako se suprotstavimo ponovo širenju virusa korona jeste unošenjem dovoljne količine namirnica bogatih vitaminima. Stoga smo za vas ovog jutra provjerili kakve su cijene voća i povrća na Trebinjskoj pijaci. Naime, cijena breskve, jednog kilograma breskve ovog jutra na Trebinjskoj pijaci između 3 i 3,5 konvertibilne marke. Kilogram lubenice je 0,70 pfeniga, dinja je 1,5 konvertibilnu marku, jabuke i banane po 2 konvertibilne marke, šljiva 3 marke, cijena grožđa između 3 i 3,5 konvertibilne marke i najskuplje ovog jutra na Trebinjskoj pijaci su smokve. Za kilogram ovog voća potrebno izdvojiti između 9 i 10 konvertibilnih maraka. Što se tiče cijena povrća, paradajz i paprika 2,5 konvertibilne marke, tikvica između 1,5 i 2 konvertibilne marke, cijena 1 kg krompira je 1 konvertibilna marka, bijeli luk 10 maraka, šargarepa 2 marke i boranija 6 konvertibilnih maraka. Kukuruz je od 80 peniga do 1 konvertibilne marke. Toliko od naše reporterske ekipe u ovom uključenju, a nove informacije svakako donosimo u našim narednim javljanjima. Studio. Hvala Dragana tebi, hvala našem snimatelju Nikoli, hvala na ovim zaista korisnim i bitnim informacijama koje si podijelila ovog jutra sa svima nama i sa svim našim naravno uvaženim gledaocima. Kao što rekoh, bile su to i servisne informacije, Dragana je bila vrijedna, raspitala se i o cijenama. Mislim da će vam svakako sve ove informacije biti jako korisne ovog jutra. Želimo vam još jednom dobro jutro i pravo je vrijeme, mislim i da listamo zajedno dnevnu štampu. Listat ćemo ovog jutra zajedno večernje novosti i Glas Srpske. Standardno počet ćemo od večernjih novosti. Večernje novosti danas na svojoj naslovnici ističu sljedeće naslove. Krivokapić opet izigrao Patrijaha, to je strana broj 4. Zatim na stranici broj 2, licemerije Zapada, briga za čist vazduh i fudbal, kao što rekoh, stranica broj 2. Stranice broj 8 i 9 donose naslove Naši vatrogasci heroji u Grčkoj, hvala braćo pravoslavna. Zatim stranica broj 19, kako varaju kupce, s polja viršla, unutra otpad. I sportski dodatak, vaspitačica Dejana Savića, dobrog bucka, poslali na vaterpolo. Ovo su naslovi, kao što rekoh, večernjih novosti. Prelazimo na Glas Srpske. Glas Srpske danas, odnosno ovog četvrtka, 12. dana avgusta, na svojoj naslovnici ističe sljedeće naslove. Na univerzitetima u Banja Luci i istočnom Sarajevu tek rijetki odabrali maternji jezik. Više studenata srpskog u Novom Pazaru nego u cijeloj Srpskoj. Stranica broj 3. Zatim stranica broj 5 donosi naslov advokat Milomira Savčića za Glas Srpske, generalov nestanak ne utiče na žalbu, kao što rekoh, stranica broj 5. Zatim stranica broj 7 donosi sljedeći naslov, obeshrabrujući rezultati za Bosnu i Hercegovinu iz istraživanja Balkanski barometar 2021. Ljetovanje za trećinu stanovnika pusta želja. Stranica broj 2, uprkos najavama za jaču borbu, Bosna i Hercegovina nema važeću strategiju, jurišaju na korupciju, a nemaju ni plan.
Eto, uvaženi gledaoci, ovo su samo neki od naslova koje danas možete čitati u ova dva štampana medija. I ovog četvrtka topla preporuka jeste da budete uz naš portal herceg.tv i na taj način saznate sve najnovije informacije iz zemlje i svijeta. Naravno, te informacije se ažuriraju iz trenutka u trenutak, tako da svakako budite i uz naš portal herceg.tv. Izaberi jedan od sjajnih e-box paketa i iskoristi popust od 30% za prva tri mjeseca. Vaš Elta Kabel. Čuvam sebe, čuvam tebe. Vakcinišimo se. Šalješ pošiljku? Hoćeš da bude brzo i sigurno? Mi ćemo ti to omogućiti. Imamo mrežu 14 distributivnih centara, preko 300 vozila, više od 10.000 zadovoljnih korisnika i kvalitet dostave od 98%. Mi smo brzi, sigurni, pouzdani i kvalitetni. I zato, opusti se. Pošalji X-om. U skladu sa odredbama novog zakona o električnoj energiji, Elektroprivreda Republike Srpske izvršila je reorganizaciju elektrodistributivnih preduzeća koja su zaključno sa 31. martom prestala sa poslovima snabdijevanja kupaca. Elektrodistributivna preduzeća postaju operatori distributivnog sistema nadležni za održavanje i razvoj očitavanja potrošnje i izgradnju novih priključaka. Snabdjevanje domaćinstava i malih komercijalnih kupaca sa godišnjom potrošnjom do 35.000 kWh od 1. aprila tekuće godine preuzima novoformirana direkcija za javno snabdjevanje koja će izdavati račune na kojima će biti navedene sve stavke koje učestvuju u formiranju ukupnog računa za električnu energiju. Na računima će se nalaziti i kontakt brojevi za reklamacije koje će kupci za visinu računa podnositi direkciji za javno snabdjevanje, a za kvarove operatorima distributivnog sistema. Vaša Elektroprivreda. U butiku Peko obožavamo cipele i nudimo vam obuću visokog kvaliteta, bogat izbor muške i ženske obuće, odjeće i galanterije poznatih brendova Riker, Tamaris, Mona, Ugo Barbato, Laura Vita, Minotti i Ciciban. Samo su neke od njih. Nalazimo se na glavnoj ulici na adresi Kralja Petra I. Još jedna nova informacija koju želimo da podijelimo sa vama jeste da je požar između Bileće i Trebinja pod kontrolom. To saznajemo ovog jutra, o tome možete svakako i čitati na našem portalu herceg.tv. A ono što smo dobili informaciju ovog jutra jeste da je požar na lokalitetu Brani do Orah i dalje aktivan. Svakako pratit ćemo situaciju i obavještavati vas kako putem našeg portala, tako i u našim informativnim emisijama. A sada pričom idemo malo do Rogatice. Naime, hram Svete Trojice posljednji put je obnovljen prije 4 decenije. Ovih dana u toku je unutrašnje uređenje hrama, a postavljanje i sistem podnog grijanja, nakon čega će uslijediti i postavljanje pločica. Na zidovima je u dogledno vrijeme planiran i freskopis. Gradnja hrama je započetla 1883. godine, a završena je 3 godine kasnije. Idemo do Rogatice. Toku je obnova hrama Svete Trojice ovdje u Rogatice. Već baš više godina pokušavali da počnem s radom, ali ove godine smo napokon počeli. Zadnji radovi ovdje u hramu su bili nekada 1985. i 6. kada je proslavljena 100-godišnjica hrama. Međutim, vremenom, pošto je bio gorenik za svijeće unutra, dosta je začadio hram.
međutim sad smo uspjeli da pripremimo zidove, da izgledujemo, da je pripremimo za freskopis i to se nadam da će u budućem periodu dobrovoljnim prilozom naših naroda, naših parohijana, vjernika i da obavimo kako smo ovaj hram ukrasili. Uspjeli smo evo u toku radova da isplaniramo da se uvede podno grijanje u hramu kako bi tokom zimskih dana bilo što prijatnije boravak i na molitvu u kojoj ulazi narod, jer je do sad mnogi vid grijanja koji ima u hranu nije bio učinkovit, ali evo nadam se će ovim podnim grijanjem riješiti i to pitanje. Do sad smo uspjeli dosta sredstava za ovaj obnovu hrama skupimo i prilogom vjernika, ali najvećim dijelom to je opština imala razumijevanja i svojim donatorskim sredstvima koje su uputili na ovom hramu kako bi i ovaj hram popravili i naše pokoljenja koji idu iza nas da imaju, da se ponose svojim hramom i u slavu Božiju. Osim priloga i opštine ima i priloga, znači tu i vjernika i naših privrednika, kogod je ovdje radio truda uveo na ovom obnovi hrama. Većinom su dolazili ljudi i kažu svoje ruke nisu naplaćivali, ali eto taj materijal koji smo nabavljali, tako ćemo se nadamo da ćemo uspjeti se ovo završimo neki rok u mjesec dana i da će to biti jedno zaokružen posao i da u slavu Božiju se molimo Bogu ovdje i prinosimo žrtve Gospodu Bogu. Danas smo u posjeti ovom našem hramu u Rogatici i starišnom ovoga hrama s jednim lijepim povodom i sami ste zabilježili da se radi rekonstrukcija i sve ono ovog hrama i sve ono što su godinama prethodnici planirali što je potrebno da se uradi na ovome hramu je ovim zahvatom sad se radi. Ovo je nešto lijepo i lijepa dešavanja, ja kažem da ovim vjernicima koji su i posjećio ovaj hram i dolazio da im se napravi takav ambijent i kod njihove dolaska i posjete da se ugodno osjećaju i da lijep osjećaj nose iz ovog hrama. Mi smo tu danas, kažem, da damo podršku našim sveštenicima, starešnjim hrama u ovim aktivnostima i da u tome dijelu, kažem, podrška neće izostati ni u financijskom dijelu ako bude potrebno do završetka ovih svih planiranih aktivnosti, znači da smo tu, da damo svoju podršku i da učestvujemo u svim tim aktivnostima kao lokalna zajednica i u krajnjem slučaju kao vjernici ovog hrama. Pred utakmicu petog kola MTL premijer lige između Širokog Brijega i Leotara održana je preskonferencija. Uz respekt prema rivalu i prepuštanje uloge favorita, Leotar u Široki Brijeg putuje bez bijele zastave sa ciljem da kroz nadigravanje i taktičku disciplinu dođe do pozitivnog rezultata. Znači, očekuje nas već petak utakmica sa Širokim Brijegom. Znači, još jedna u nizu, znači peto kolo Premijer lige Bosne i Hercegovine, što se tiče igračkog kadra, svi su spremni, osim Milića koji ima 3 žuta kartona, na sve ostale igrače mogu da računam. Polako i ovi igrači koji su pristigli pre sami početak prvenstva se uklapaju tim, da kažem, već fizički su na tome nivou na kojem mogu da odgovore, da odigraju veći dio utakmice. Zajedno s ovim igračima koji su do sad iznijeli ovaj dio prvenstva i koji su u proteklom periodu bili dio fudbalskog kluba Leotar. Znači, mogu da kažem da ekipa već dolazi na neki, da kažem, optimalni nivo gdje možemo da odigramo jednu utakmicu u visokom ritmu. Što se tiče ekipe Širokog, jedna izuzetno kvalitetna ekipa koja ima, da kažemo, iza sebe kontinuitet dobrih igara, jer u proteklih godina od kad postoji Premijer liga Bosne i Hercegovine igraju konstantno i nalaze se u vrhu bosansko-hercegovačkog fudbala, redovno izlaze na evropska takmičenja što je bilo i prošle godine. U odnosu na neke prethodne godine imaju dosta mlad sastav koji je ponikao iz njihove mladinske škole gdje imaju dosta, da kažemo, i kvalitetnih igrača. Najviše, da kažemo, očekuje nas opasnost s desne strane od Ikića i lijeve od Jurilja, iako imaju oni još puno dobrih igrača, kao u štoperski tandem imaju 2 iskusna igrača, Musu i Opšivača, i imaju isto mladog kvalitetnog golmana Zlomića.
Leotar isto tako po tradiciji ima je široki brijeg neugodan rival kako kući tako i na strane, ali mislim da onaj, mi imamo svoje šanse i da možemo doći do pozitivnog rezultata kome se i nadamo. Znači nije ekipa sa kojom se ne može igrati, ekipa je koja voli da igra, možda pored Zrinjskog ekipa koja igra najveći intenzitet, znači ne oslanjaju se na individualne igrače, a rekao sam da ih imaju, uglavnom igraju na u ritmu i tempu gdje ekipa tokom 90 minuta ima jedan visok intenzitet i ona, imaju jedan prepoznatljiv stil igre koji gaje kroz omladinske škole i vidi se da taj ulaganje u omladinski pogon im je onaj, se vratila i uložila plodom gdje, kažemo sad, kada je bila ova kriza sa pandemijom, onaj, ti skupocjeni igrači koji su nosili neki dio onaj, igre i tima su napustili klub i dali su šansu mladim igračima iz svog pogona koji se pokazao najboljem svjetlo. Pa ništa, složio bi se s šefom, onaj, ekipa Širokog je stvarno kvalitetna, imaju par dobrih pojedinaca, ali opet mislim da možemo izvući povoljan rezultat, to smo pokazali u ova 4 kola, da nismo lak protivnik nikom i mislim i nadam se da ćemo izvući dobar rezultat iz Širokog. Pa složio bi se sa šefom i sa igračem, Širok je veoma kvalitetna ekipa, ali eto, i mi znamo svoju snagu, idemo tamo da se nadigravamo, nećemo otići sigurno sa bijelom zastavom, pokušati izvući povoljan rezultat, da se vratimo Trebinje sa bodom ili bodom. 9:03, još jednom vam želimo dobro jutro i dobrodošlicu i srdačan pozdrav iz studija Herceg televizije. Za sve vas koji ste se možda upravo baš sada pridružili, gledate jutarnji program. Donosimo vam sada u nastavku jutra, zapravo donosimo vam jednu zaista interesantnu priču od kolega sa K3 televizije. Naime, Halid Bešlić nedavno je imao koncert u Banja Luci, a poznati pjevač kojem je doktor i direktor Univerzitetskog kliničkog centra Vlado Đajić prije nekoliko godina neplaniranim ultrazvučnim pregledom krvnih sudova spasio život, ponovo je posjetio klinički centar i ove godine uradio kontrolu. Nakon pregleda na Univerzitetskom kliničkom centru Republike Srpske, estradni umjetnik Halid Bešlić istakao je da je prvi put na pregled došao slučajno, bez ikakvih tegoba, ali da mu je upravo prvo mišljenje stručnjaka sa UKC-a spasilo život i nastanak moždanog udara. Putujući za Kozarac, imao sam koncert u Kozarcu, išao sam preko Vlašća i sjetio sam se da je moj drug postao direktor centra ovog kliničkog. Ja sad zovem telefonom da mu čestitam, on kaže svraćaj, ja svratio, on kaže hajde te pogledam, Boga ti kad si tu već, ne, i kako bi mi pogledao, tako je, kaže, tebe je Bog poslao ovdje. I tako smo otkrili, to je, hvala, sve ostalo smo već čuli. U to ime, osim našeg prijateljstva koje se razvilo i koje jednostavno tako prirodno nastalo i bit će ako Bog da je u buduće, i akcija koju smo proveli ovdje, da apelujemo na ljude da to urade, da preventiva je najvažnija. Dakle, ja ko znam da li bi sad bio s vama ovdje, da nisam to na vrijeme otkrio. I ako bi išao na pregled, nikad ne bi išao da gledam te karotide. Išao veda srce, nešto drugo, a možda nije možda jedan od najgori bolesti. Generalni direktor UKC-a Republike Srpske naglasio je da je od izuzetne važnosti da se redovno rade kontrole krvnih sudova, jer je moždani udar jedan od vodećih uzroka smrti i trajne invalidnosti. Ono što je bitno da naglasim jeste da najveći broj moždanih udara nastaje zbog zakrčenja, začepljenja tako krvnih sudova između srca i mozga, odnosno krvnih sudova vrata i glave, i ono što je bitno da te naslage traju vremenom, a da pacijenti ništa i osobe ništa ne osjećaju i nažalost osjećaju kada dođe do moždanog udara, a to je nažalost ili smrt, ili šlog, ili oduzetost, ili invalidnost, gubitak govora i tako dalje. Đajić je podsjetio da je zajedno sa kolegama iz struke osmislio i realizovao jedan od najvećih projekata na svijetu u okviru kojeg su pregledali 54.000 ljudi u Republici Srpskoj koji nisu imali tegobe, ali su imali faktore rizika, a gdje je spašeno na hiljade života i onemogućen nastanak moždanog udara. 9:07, dobro jutro još jednom vam želimo i u nastavku jutra vam donosimo i informacije koja su to otvorena radna mjesta u Hercegovini. Ostanite uz nas.
Firma Promo Plus South East je firma sa sjedištem u Sarajevu čija je djelatnost unapređenje prodaje robe široke potrošnje u Bosni i Hercegovini. Usled razvoja kompanije i u cilju daljeg uspješnog poslovanja planiramo da angažujemo najbolje kandidata na poziciji unapređivač i to za sljedeće regije: Sarajevo, Mostar, Zapadna Hercegovina, Banja Luka, Tuzla, Srebrenik, Lukavac, Gradačac, Bijeljina, Brčko, Janja. Oglas ostaje otvoren do 31. avgusta tekuće godine i prijave možete poslati putem opcije Prijavi se na oglas. Broj izvršilaca 6. Datum objave 4. avgust. Privredno društvo X Express Banja Luka, koje obavlja djelatnost pružanja usluga iz oblasti transporta, poštanskih i kurirskih usluga, raspisuje konkurs za radno mjesto kurir. Molimo sve zainteresovane da pošalju svoje prijave. Oglas ostaje otvoren 30 dana od dana objave. Sve vaše prijave sa CV-em i propratnim pismom šaljite putem opcije Prijavi se na oglas. Lokacije: Sarajevo, Mostar, Bihać. Broj izvršilaca 5. Datum objave 3. avgust. Merkator BH d.o. Sarajevo. Ukoliko želite da postanete dio našeg uspješnog tima, a imate radno iskustvo u trgovini, prijavite se na konkurs za radno mjesto prodavač u našim poslovnicama Merkator Sarajevo, Mostar, Travnik, Tuzla, Zenica, Cazin, Brčko, Banja Luka, Žepče, Visoko. Detaljnu biografiju sa navedenim radnim mjestom za koje konkurišete i brojem telefona za kontakt dostavite putem opcije Prijavi se na oglas. Broj izvršilaca 10. Datum objave 4. avgust. Oglas ostaje otvoren do 3. septembra. Kalea d.o.o. raspisuje konkurs za projektanta trgovca u salonu namještaja Kalea. Sarajevo, Mostar, Vitez, Bihać, Jelah, Bijeljina i Banja Luka. Mogućnost ostvarivanja dodatne zarade. Plata plus stimulacije za ostvarenu prodaju. Zainteresovani kandidati motivacijono pismo CV mogu poslati putem opcije Prijavi se na oglas. Broj izvršilaca 7. Trajanje oglasa do 3. septembra. Konzum d.o.o. U cilju jačanja našeg tima u Sarajevu pozivamo vas da nam se pridružite i prijavite na poziciju prodavač više izvršilaca. Vašu prijavu možete predati lično u prodavnici ili izvršiti prijavu putem opcije Prijavi se na oglas. Lokacije: Žepče, Neum, Prijedor, Sarajevo, Banja Luka, Travnik i Mostar. Broj izvršilaca 14. Oglas ostaje otvoren do 21. avgusta. Kalea d.o.o. 3D modelator namještaja. Salon namještaja Kalea Sarajevo, Mostar, Vitez, Bihać, Jelah, Bijeljina i Banja Luka. Zainteresovani kandidati CV mogu poslati putem opcije Prijavi se na oglas. Broj izvršilaca 7. Oglas ostaje otvoren do 3. septembra. Glijes 581 d.o. McDonald's Sarajevo zapošljava na poziciji ugostiteljski radnici. Ukoliko želite da postanete dio našeg tima, dostavite vašu prijavu sa biografijom i kontakt telefonom putem opcije Prijavi se na oglas. Lokacije: Sarajevo, Mostar. Broj izvršilaca 20. Oglas ostaje otvoren do 3. septembra. Kompanija Smith General Tools raspisuje konkurs za sljedeću radnu poziciju: prodajni predstavnike za krajnje korisnike. Potreban jedan izvršilac za područje cijele Bosne i Hercegovine. Prijave uz priloženu biografiju i motivacijono pismo dostavite putem opcije Prijavi se na oglas. Oglas ostaje otvoren do 20. avgusta. Za našeg klijenta inostranu kompaniju koja se bavi proizvodnjom preciznih dijelova od metala, keramike i plastike na svjetskom nivou, tražimo motivisane i ambiciozne kandidate, inženjeri u proizvodnji Konjic, Bosna i Hercegovina. Ako ste zainteresovani za poziciju inženjeri u proizvodnji Konjic i ispunjavate tražene uslove, molimo da pošaljete CV putem opcije Prijavi se na oglas sa naznakom Prijava za posao inženjeri u proizvodnji Konjic. Oglas ostaje otvoren 30 dana od datuma objave. Oglas ističe 29. avgusta. TN Bosnija Konjic, pozicija CNC operator, broj izvršilaca 2, period ugovor o radu na određeno vrijeme. Pozicija mašinski inženjer, diplomirani mašinski inženjer. Pozicija 1, 2 izvršioca, mašinski inženjer u procesu proizvodnje.
Pozicija 2, jedan izvršilac, mašinski inženjer u odjeljenju kontrole i upravljanje kvalitetom. Pozicija 3, jedan izvršilac, inženjer elektrotehnike, inženjer u odjeljenju tehnologije i održavanja procesa. Prijava sa naznakom prijava za konkurs radno mjesto slati na adresu TN Bosnija DOO Konjic, Hadžića polje BB 88400 Konjic, odjeljenje ljudskih resursa, putem pošte ili lično dostaviti na protokolu prostorije društva ili putem opcije prijavi se na oglas. Konkurs ostaje otvoren do 2. septembra. Na početku jutra sam vam rekla da je prema prvom mjerenju u našem gradu u 7 časova već bilo 26 stepeni, a prema posljednjim mjerenjima već je izmjereno zapravo u Trebinju 32 stepena. Što znači da će danas biti izuzetno, izuzetno toplo, već je nekako i sparno vrijeme i da izuzetno moramo danas voditi računa o našim aktivnostima i kretanju u najtoplijem dijelu dana. Inače, u Europi je juče izmjerena najviša temperatura ikada. Najviša temperatura zabilježena je u Italiji, tačnije na jugoistoku Sicilije, gdje je izmjereno čak 48,8 stepeni. Zapravo, svih ovih dana nas posebno brinu upravo ove neke visoke temperature, ono što jeste u najavi, ono što zapravo se već čovječanstvu dešava zbog različitih klimatskih promjena, upravo su ove neke visoke temperature i čovjek nekako iz dana u dan i svojom greškom i svojom krivicom dovodi do ovakvih klimatskih oscilacija i promjena. Tačno je, trenutno je zapravo 9 časova i 14 minuta, a mi ćemo u nastavku jutra malo i ograničnim prelazima, kao i svakog jutra, trudimo se da vam prenesemo slikom i informacije kako je situacija na graničnim prelazima, na ovim graničnim prelazima zapravo koji su nama blizu. Slikom idemo do graničnih prelaza Ivanica, Klobuk i Zupci. Trenutno gledamo Ivanicu. Zatim ovo je Klobuk, na Klobuku nema prevelike gužve danas, a ovo su Zupci. Danima čini mi se najviše gužva i najviše se čeka upravo na graničnom prelazu Zupci prema Herceg Novom. Dvije kolone, dvije trake vidimo i negdje ono što je doseg kamera, sad ne znamo da li ima još automobila iza ovoga. Da u suštini na Ivanici čini mi se da nije bilo previše automobila, samo nekoliko automobila, dok na Zupcima je jutros najveća gužva i ukoliko se spremate da krenete na put prema Herceg Novom, znači da se treba da imate strpljenje, da se naoružate strpljenjem i svakako da negdje propratite i na ovim kamerama u rubrici GP oko kakva je situacija na graničnim prelazima prije nego što pođete na put. To je negdje preporuka i za ovo jutro, tako da u suštini to su neke informacije koje smo željeli da podijelimo sa vama što se tiče graničnih prelaza. Takva je situacija, u svakom slučaju mi vam želimo srećan put ukoliko se spremate da krenete na put van granica naše države, a i također ukoliko putujete unutar naše države želimo vam u svakom slučaju srećan put, bezbjednu vožnju, ponesite sa sobom dovoljno tečnosti, vodite računa da ne putujete u ovom najtoplijem dijelu dana i sve će naravno biti okej. Mi pričamo sada, malo idemo do Gacka, zapravo proteklog vikenda na jezeru Desivo je priređeno je jedrenje na Dasi, kako za ljubitelje željne adrenalina iz Gacka, tako i za mnogobrojne goste koji su namjenski učestvovali u obuci. Mirna jedra uz stručno usavršavanje iz jedriličarskog kluba Kragujevac, epilog su dva dana uživanja, 50 ljudi koji su većinom već naučili osnovne korake. Ovo je treća godina kako kulturno-sportski centar iz Gacka pod pokroviteljstvom opštine, a u saradnji sa jedriličarskim klubom Kragujevac, organizuje obuku za sve koji žele da nauče, ali da se okušaju u ovom svojevrsnom sportskom iskušenju. Zabave, druženje, ali i novih sportskih vještina nije nedostajalo. Mi dolazimo već treću godinu, mnogo nam je lijepo ovdje. Imamo odličan prijem i saradnju. Organizovali smo i da djeca iz Gacka dođu i u Kragujevac i da se i tamo oprobaju na dasci.
Voda je ovdje prelijepa i čista. Ljudi su raspoloženi da nauče ovaj atraktivan sport, adrenalinski. Najvažnija je ravnoteža, potrebno je anulirati talase, a sve to se balansira rukama i nogama. Velika je zainteresovanost, ovo je jednostavno populacija sporta koji volimo, kazao je Dušan Dostanić, instruktor u jedriličarskom klubu Kragujevac, i dodao da njihov klub najviše jedri na Gružanskom jezeru, na pola puta između Čačka i Kragujevca. Željko Majić iz Ljubuškog došao je po prvi put da se okuša na jedri na jezeru Desivoje. Jutros smo prijatelji i ja došli iz Ljubuškog da se oprobamo da jedrimo na dasci. Ovo je jednostavno smirujuće, nevjerovatno lijepo, ali i izazovno. Vidjet ćemo hoću li nešto novo naučiti. Na ovom jezeru sam često, bio sam i prije 7 dana. Jednostavno je oaza mira, kazao je Željko, koji je subotnji dan u Ljubuškom ili nekoj destinaciji na moru zamijenio Gackom, odnosno jezerom Desivoje. Mnogo je bilo onih koji su već kao poznati sportisti došli da se oprobaju na jezeru Desivoje, ali i uživaju u prirodnim ljepotama jezera. Bilećanka Ivana Tabaković bavi se planinarenjem, trail trčanjem i na duge staze. Na istom mjestu bila je prije 2 godine. Nije lako kao što izgleda. Kada krenete da jedrite, predivan je osjećaj. Bila sam 3 sekunde i pala sam, ali je predivno, nisam odustajala. Pala sam 4 puta danas. Naučila sam da ustanem i da krenem, još samo da se vratim, kazala je Ivana, koja je bila u društvu brata Radoša. Manifestacija koja je organizovana u okviru kulturno-sportskog ljeta Gacko 2021 ispunila je očekivanje organizatora. Ovo je 3. godina gdje imamo uspješnu saradnju sa ljudima iz jedriličarskog kluba Kragujevac. Saradnja se zasniva na prijateljskim odnosima, a sve to izrodilo se u finu sportsku priču, rekreativno-zabavnog karaktera, a ljudi koji su prisutni ovdje oba dana na najbolji mogući način proveli su svoje slobodno vrijeme i uživali su, kazao je Milan Nagutović, koordinator za sport u Kulturno-sportskom centru Gacko. Na jezeru je organizovana i dodjela diploma djeci iz Gacka koja su prošla program obuke škole plivanja. Dodijeljeno je 75 diploma polaznicima, nekima za učešće, a nekima za uspješno savladanu obuku plivanja. Uvaženi gledalci, to bi bilo to za ovaj četvrtak od ekipe koja je pripremila jutarnji program. Mi vam se zahvaljujemo na pažnji, ostanite nam dobro raspoloženi. Svakako ne propustite naše centralne vijesti od 16.30. Kao što rekoh, toliko za danas. Ostanite uz vašu Herceg televiziju. Prijatan i ugodan ostatak dana vam želimo. Do gledanja! U ovim halama se stvara raj vašeg doma. Više od 14 godina gradimo povjerenje i stvaramo za vas jedinstvene prostore, kombinujući vaše želje sa našim znanjem i kreativnošću. Usmjereni smo na dizajniranje i opremanje interijera, od idejnih rješenja, vizualizacije pa do krajnje izrade, isporuke i montaže. Veliki broj projekata je iza nas. Veliki broj zadovoljnih kupaca. Posjetite nas na adresi Melentija Perovića, Lučin do BB i uvjerite se u kvalitet usluge koju nudimo. Vaš Dineko. Namještaj po mjeri. U skladu sa odredbama novog zakona o električnoj energiji, Elektroprivreda Republike Srpske izvršila je reorganizaciju elektrodistributivnih preduzeća koja su zaključno sa 31. martom prestala sa poslovima snabdijevanja kupaca. Elektrodistributivna preduzeća postaju operatori distributivnog sistema nadležni za održavanje i razvoj očitavanja potrošnje i izgradnju novih priključaka. Snabdjevanje domaćinstava i malih komercijalnih kupaca sa godišnjom potrošnjom do 35.000 kWh od 1. aprila tekuće godine preuzima novoformirana Direkcija za javno snabdjevanje, koja će izdavati račune na kojima će biti navedene sve stavke koje učestvuju u formiranju ukupnog računa za električnu energiju. Na računima će se nalaziti i kontakt brojevi za reklamacije koje će kupci za visinu računa podnositi Direkciji za javno snabdjevanje, a za kvarove operatorima distributivnog sistema.
Vaša Elektroprivreda. Trebaš novi televizor, laptop ili tablet? Izaberi jedan od super uređaja i plaćaj na 24 rate. Vaš Elta Kabel.